Na području Malke Golaje na tromeđi između sela Nikolićeva, Zvezdana i Gamzigrada tokom meseca aprila otkrivena je retka i zaštićena biljna vrsta Androsake maksima ili velika mužica, precizirano je u saopštenju Udruženja Ekoistok koje je sprovelo te aktivnosti. Vrstu su tokom proleća ove godine pronašli biolozi dr. Miloš Popović i Branko Jotić. Prema oceni stručnjaka postoji mogućnost da se upravo na ovom području nalazi jedino preostalo stabilno stanište velike mužice u Srbiji. Reč je o jednogodišnjoj zeljastoj biljci iz familije Jagorčevina, koja je zaštićena vrsta u Srbiji i za koju se dugo smatralo da je nestala sa prostora naše zemlje. Još u vreme Josifa Pančića beleženo je njeno prisustvo u okolini Niša, Beograda i Novog Sada, međutim novijim terenskim istraživanjima nije potvrđena na tim lokalitetima. Posebnu važnost ovom otkriću daje činjenica da se lokalitet Malke Golaje nalazi na području obuhvaćenom novim planovima za širenje rudarsko-metalurškog kompleksa Čukaru Peki i budućeg ležišta Malka Golaja. Prema dokumentima o izradi strateške procene uticaja i prostornog plana posebne namene, planirani obuhvat uključuje delove teritorije Nikolićeva, Zvezdana i Metovnice. Iz Ekoistoka ističu da upravo ovakvi nalazi pokazuju zbog čega su terenska istraživanja i sistematsko mapiranje biodiverziteta važni pre donošenja odluka o velikim infrastrukturnim i rudarskim projektima.